Činjenica je da opozicija u Skupštini opštine Pirot po prvi put biva poprilično jaka i organizovana. Pre svega u okviru Srpske napredne stranke u odborničkoj grupi koja je proširena, dominira poprilična konstruktivnost, jedinstvo i organizovanost u nastupima. Videli ste da smo poprilično bili spremni po svim tačkama dnevnog reda, pokazali konstruktivnost u tom smislu da su čak 10 tačaka podržane sa naše strane. Bili smo principijalno protiv uzaludnog trošenja narodnih para iz budžeta opštine Pirot. To se vidi kroz vrlo pogrešne i jako loše odluke koje se tiču tarifnog sistema kada je reč o toplani, kad se tiče trošenja 1.400.000 za uzaludno baždarenje nekih kalorimetara koji neće ni služiti svoj svrsi jer nemaju potrebnu prateću tehničku opremu. I bili smo protiv kada se firma Pirot Energo spominje u smislu da opština svojih 25% udjela prenosi nekome, prenosi određenoj privatnoj firmi, a pritom se ne znaju bilansi stanja, ne znaju se finansijski izveštaj, ne zna se koliko je čega potrošeno, što otvara velike mogućnosti za zloupotrebe i osnovanu sumnju da će neko taj novac staviti u svoj džep.